Načelnik opštine Stanari Dušan Panić izjavio je nakon redovne 27. sednice Skupštine opštine da je sednica završena ekspresno za nekih 20 minuta jer su odbornici radili racionalno, a materijali su bili dobro pripremljeni pa nije bilo potrebe za nekim većim diskusijama. Između ostalog donesene su odluke o prosječnoj građevinskoj cijeni i odluka o pristupanju izradi regulacionog plana eksploatacionih polja IFT-a Rudnik i termoelektrana Stanari. Sva pitanja koja su se nalaze na dnevnom redu su bitna i značajna za život i rad građana. Bilo koju tačku ako uzmemo, to govori da zaista je samo jedan dio iskoraka za bolje sutra u opštini Stanari. Od građevinskog zemljišta i koncesionog uređenja, znači ovog dijela proširenja koncesionih polja gdje i tekako kad je u pitanju ovdje rudnik, pa do komunalne potrošnje gdje je jedno od veoma, veoma značajnih pitanja za život i rad opštine kad je u pitanju infrastruktura, kako putna, tako i ostalo, koji su bitni za jednu opštinu. Predsjednik Skupštine opštine Stanari Ostoja Stevanović naveo da su odbornici jednoglasno prihvatili izvještaj o izvršenju programa rada Skupštine i da su usvojili prijedloge kadrovskih rješenja u dvije opštinske komisije, i to Komisiji za žalbe i Opštinskoj izbornoj komisiji. Vidjeli ste određene kadrovska rješenja obzirom da je istekao odboru za žalbe. Danas je Skupština opštine usvojila novi sastav odbora za žalbe, kao i određena kadrovska rješenja, to jest inicijative po pitanju opštinske izborne komisije. Došlo je do određenih inicijativa i predloga da se imenuje predsjednik Kršić Željko za predsjednika opštinske izborne komisije, a da se Stanković Ljubiša imenuje kao dosadašnji predsjednik za člana opštinske izborne komisije. Odbornici Skupštine opštine Stanari jednoglasno su prihvatili i prijedlog za donaciju sredstava javnoj ustanovi bolnica Sveti apostol Luka u Doboju, te usvojili pravilnik za dodjelu novčane pomoći iz budžeta opštine socijalno ugroženim građanima.